Co je daju znaka na Sarterima, da tu ste četvrto izdanje Holo Kupa i 800 metra na stazi osmoro kasača. Start Holo Kupa, prvi špur za Nofirofema i Borisa Kečanovića iz Nofirofema nalazi se Bodojet, a tamo Parma Fer na drugoj poziciji sa Borisom Novićem. S polja idu Igor Devri i Branko Skenderović. Nofirofem želi Kečenović da sa Nofirof Emom diktira tempo Holo Kupa. Druga pozicija iznutra za Bondo Džeta i za Bondo Džeta nalazi se Dok Dekoni sa Androm Anđelom. S polja izvlači Igora Devrija, Branko Skenderović. Začel je za Desire Švajus sa Nemanjom Vukosavljenim. A ispred zapravo za Katanića, a ispred Desire nalazi se i Dobro. Ispred Emi nalazi se Parma firma sa Borisom Novićem. Nofirofem na krug do kraja i dalje na čelo vetrk. Druga pozicija za Gore Devrija, može i do treće pobjede u sezoni. Bondo Džet na četvrtom mjestu, Parma firma četvrta pozicija, peta pozicija Dug de Conali, šesta pozicija za Emitel Duomo, sedma pozicija za Dallas de Grepija i Dena Katnića. Začini i dalje za Desire Žvajus. I šta se ne menja na čelu i dalje Nofirof M, druga pozicija za Igora Devrija, treća pozicija za Bondo Džeta, četvrta pozicija za Parma firma, peta pozicija Dug de Conali. Sada probaj će Emi da domo da reši Dokonija. Uspremo u tome, Bondo Džet je ispred, treća druga pozicija i dalje za Skenderovića sa Igorom, a čelo i dalje za Nofirofema. Nofirofem reši na slukama, Bondo Skenderović, druga pozicija za Bondo Džet, s polja ide Branko Skenderović sa Igorom Devrijom, a skor s polja probat će u završnim metrima i Emi da domo sa Vladimirom Primićem. Idemo u završnicu, drugi je čelo i dalje za Nofirofema kroz Igor Devrija s polja, Emi da domo, Nofirofem sa Borisom Kečanovićem, Igor Devrija, neti ga pobedi i treće Emi, Nofirofem, Igor, Nofirofem, Igor, Igor sa Skenderovićem s polja, treća pozicija, Emi da domo.